da bi podržala zdravstveni sektor Srbije. Tokom trenutne epidemiološke situacije, kompanija NISE odazvala UNICEF-ovom pozivu i donirala 50 protokomera, ključnih u lečenju 70% pacijenata obolelih od koronavirusa, kojima su potrebne dodatne količine kiseonika. Ova godina biće upamćena kao teška i izazovna. Ipak, za mnogi će to biti i godine u kojoj su pobedili tešku bolest. Naša želja i privilegija je da pomognemo da bude što više takvih pobjeda. UNICEF od početka epidemije podržava zdravstveni sektor, omogućavajući im adekvatnu i kvalitetnu opremu i zaštitu. Veoma nam je drago da se ovoj inicijativi pridružio NIS i da ćemo zajedno ovoga puta uručiti 40 protokomera Kliničkom centru Srbije. NIS je ovom prilikom donirao 50 protokomera, pa jedan deo odlazi i druge bolnice. Mi smo već dobili kao Klinički centar Srbije ukupno oko 95 protokomera. Mi smo dobili do sada 10 najsavremenijih respiratora i očekujemo tokom narednih nedelja, prema informacijama koje su nam dostupne, oko 30 kiseoničnih koncentratora. Apel za prikupljanje sredstava za nabavku protokomera UNICEF je uputio u julu. I zahvaljujući brzom odgovoru privatnog sektora, do sada je prikupljeno novce za nabavku 411 protokomera. I UNICEF i kompanija NIS naglašavaju da je današnja akcija samo jedna u nizu donacija koje će sprovoditi u budućnosti.